minute. Nije zaigrao nakon aba dva balona prethodno. A Clarence završava zakucavanje. Lovćenu Hadžibegović na sreću stiže do lopte. 4-2 kontranapad Lovćena. Odličan start. Čarapić. Lijepi ga Hadžibegović. I to je još jedan atraktivan potez. Evo Clarence na drugoj strani. Prim potezima na samom početku. Clarence. Otvorena trojka. Clarence pogađa. Nema novih poena za Podgoricu. Odlična odbrana crveno-bijelih. Mugoša za tri. Ovo najviše voli i pogađa Mugoša. Hadžibegović, Clarence. Da li je moguće da će ovo proći? Kakav alejup, kakav. Ovog meča može da se izvuče sve što je potrebno. Clarence ide do kraja. Pogledajte ovu akrobaciju. Pogledajte. Odbrana Podgorice. Da vidimo da li do kraja. Ne. Ostaje isti napad za Lovćen. Mora da se završava. Clarence šutira trojku i kažnjava. Agresivni ritam na startu trećeg perioda i prešla je u najvisočije vođstvo, a Clarence to se... Mugoša. Clarence. Clarence pravi višak iz pika i pogađa, naravno. Ali krade loptu i... Četiri minuta je do kraja ovog perioda. Clarence šutira trojku, sudije čekaju. Da li se priznaje za Hadžibegović? Igraće se na niski post, međutim ne dozvoljava Clarence. Ne dozvoljava Clarence. Kako je odvalio obruč, kako zakucavanje! Šta je ovo, ljudi moji? Clarence predvodi akciju, bližimo se sredini četvrtine. Pao je Vulević, Clarence šutira trojku, pogađa. Drugi vez u završnici, vidjet ćemo kakav će biti slučaj večeras. Clarence sve pretiče Marka Kovačevića. Clarence. Na njemu je Kaludjerovica, četiri faula. Clarence vraća trojku. Clarence vraća. Izu pete pobjede u sedam odigranih kola. Clarence, šut za tri. Da začini. Ho, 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 ho. Plus 10 kao i u prvom poluvremenu. Lovćen je zaista sada na milimetar od novog trijumfa. Novi timeout Nebojše Bogavca. Clarence upisuje 30.